U protekle dve godine obavljeni su radovi na delu Mosta Slobode sa novosadske strane, odnosno na deonici Keja i kupališta Štrand. Rehabilitovane su pešačke staze, saniran je stub uz šetalište, urađena je antikorozivna zaštita, razne druge popravke i čišćenja. U toj prvoj fazi radova izdvojeno je 68 miliona dinara. Most Slobode jedan je od simbola Novog Sada. Datira još iz 1981. godine, a rekonstruisan je 2005. nakon što je srušen u bombardovanju. Nadzorni organi utvrdili su da je most u dobrom i stabilnom stanju, međutim, neophodno je raditi na njegovom održavanju. U toku je druga faza radova na održavanju Mosta Slobode, čija je vrednost 49,9 miliona dinara. Trenutno se obavljaju radovi na popravci obostranih pešačkih staza sa kameničke strane mosta. Na ovom delu deonice duge je oko 123 metra. Postojeće devastirane pešačke staze se ruše i izrađuju nove. Planirano je da svi predviđeni radovi budu završeni do kraja godine, čime će znatno biti poboljšani uslovi za bezbedno i neometano odvijanje pešačkog saobraćaja na mostu, poručuju iz gradske uprave.